Kao što znate, najveći problem u opštini Kosjerić je zagađenje vazduha. Zagađenje vazduha nas muči više godina. Konačno smo počeli da rešavamo decenijski problem. Godinama vam obećavam da će se taj problem rešiti i od sledeće naredne sezone neće biti tolikog zagađenja što se tiče gradske kotlarnice. Još bih dodao da smo potpisali memorandum gde nam je prošao projekat kod ministarstva gde će 100 domaćinstava u opštini Kosjerić koji se greju na energent koji nije popularan, ugalj i drva i koji u velikoj meri zagađuju našu opštinu biti prebačen na kotao koji će koristiti pelet kao energent.